يا أهل السنة الملتقى جنة شبابها الأمة الشارع منصورة. Ili kao što je došlo u hadisu mutefekun alejhi, da je bludnica, zinalučarka, da je napojila psa koji je jel, svojim jezikom ovaj, tražio hranu po blatu, tražio vodu, pardon, po blatu, pa je Allah dželešanu njoj oprostio. Što se desilo naravno prije u šerijatima prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kod Benu Israila, ovaj, što ukazuje da nijedna stvar, nijedan hajr koji muslima može da uradi nije mizeran i nije nebitan. Naravno, sa ovim argumentom se ne može dokazivati kao što neki na minberima dokazuju pa kažu, jel, ovaj, nemoj olažuj nikog, jel, ko, bez obzira bio alkoholičar, bila zinaručarka, jel ti ne znaš ti šta ona radi, možda ona uđe u džennet, a ti što klanjaš, prvom sam tiš u džennet. Da je to napako dokazivati, to nije tači, to je glupost čista. Znači, ovo možemo reći da se ovo može odnositi na šerijet, prije šerijete Muhameda, sam sada jedno tumačenje, a drugo je da se misli da je ona bila, znači, u vjeri, da je bila vjeri, izdržavala osnove vjeri, sa kojim je došao vjerovjesnik, a bila je činila taj grijeh zinaluka. Pa je oprošteno grijeh zinaluka zbog ovog dijela koje je učinila radi Allaha dželešanu. Znači, to je tumačen. A ne da kažemo danas, nemoj nikog okoravati, ne znaš ti ukoriti bilo što da radi od velikih grijeha i tako dalje, ne znaš ti jel, ko je kod Allaha na kom mjestu. To je tačno da mi ne znamo. Mi mjerimo ljude na osnovu vanjskih dijela. Pa ko radi velike harame, znači upozori se ta velike harame, ko radi velike harame, ne može biti bolji od onog koji ne radi velike harame. Ne može biti bolji onaj koji ne klanja od onog koji klanja po vanjštini. A unutrašnje šta je u srcu, mi to ne znamo. Onako usput govorim da ne bi, pošto pozna da se pogrešno tumači ovaj hadis u praksi. Na pogrešne stvari se dokazuje, na koje on uopšte ne ukazuje.